porazom u Blaugrani, košarkaši Crvene zvezde su i onako male šanse da se nađu u play-offu dodatno sveli na nivo teorije. Barcelona nije blistala, ali nije dozvolila da uđe u niz poraza. Bez Nedovića, Dobrića i Lazića sa 9 igrača u rotaciji, Ivanovićeva ekipa se dobro suprotstavila domaćinu, držala se u igri skoro do poslednjeg minuta, iako je morala u nekim periodima da juri dvocifreni minus. Mogu da žale za šansom da ozbiljnim brejkom sebi podignu samopouzdanje, iako u Euroligi nemaju baš neke šanse za željeni plasman i mogu da se bore za što bolju poziciju. Pobjeda bi mnogo značila na psihološkom planu za borbe na dva preostala fronta do kraja sezone gde ciljaju na odbranu dva trofeja. Za razliku od prethodnih poraza koji su im isključivo rušili veru u sebe, iz ovog mogu mnogo da nauče. Apsolutno nije kasno da se sezona preokrene, čak i pod uslovom da u play-off Admiral Bet ABA lige uđu sa druge pozicije. Ono što će Duško Ivanović i saradnici sa igračima morati da urade je da slagalicu počnu da slažu iz početka. Moraće Zvezda da pronađe identitet u novo nastaloj situaciji i prilagodi se aktuelnom trenutku. Dolazak Kampace bez sumnje velika stvar za klub i tim u svakom trenutku, ali istovremeno veliki rizik. Uz objektivne faktore poput povreda, forme, prilagođavanja protivniku, stručni štab je doveden u poziciju da sa novim Argentincem mora da tumba tim, najpre zbog situacije gde je dugo na njega mogao da računa samo u jednom takmičenju, onda i zbog toga što su uloge svakako morale iznova da se dele sa igračem oko koga mora da se vrti mnogo toga. Očigledno je da se ekipa nije u hodu prilagodila tome. Do određenog trenutka izgledala je kao sat koji je Ivanović vrlo brzo podesio i sinhronizovao. Nakon toga morali su da krenu iz početka i u procesu su promene koji je izgleda morao da bude bolan. Ako gledaju da izvuku maksimum iz situacije koja nije laka, i ono što je sreće u nesreći, to je da imaju 11 utakmica da zaleče rane, zbiju redove i uigraju se na način koji bi ih odveo do finala Admiral Bet ABA lige i omogućio da se na željeni način suprotstave Partizanovu. U novoj realnosti sa Kampacom čini se da je manji broj onih koji u potpunosti znaju ulogu koja im je namenjena. Tu svakako spada Mitrović. Ni na početku ove sezone nije bio projektovan da bude prvi centar ekipe, ali se ponovo za to izborio. Demonstrirao je još jednom da je u stanju da se prilagodi svakoj situaciji, svoje kvalitete stavi u službu tima i kad pogledamo dosadašnji tok sezone, verovatno je najkonstantniji košarkaš Crvene zvezde. Osovina Kampaco Mitrović je ono na čemu će ostalo morati da se gradi dalje. Iako će se mnogo pričati o promašenom polaganju Lazarevića koje je možda moglo da potpuno okrene utakmicu protiv Barcelone, ne treba mu stavljati taj pritisak. On je neko ko može da bude čovek od poverenja Ivanoviću, defanzivac koji može da brani sve i kockica u mozaiku koju treba poštovati, pogotovo kad nema Lazića na raspolaganju. Njih dvojica i Marković rade ono što znaju i od njih se tačno zna šta da se očekuje. Isto važi i za Dobrića. I na primjerima nekih skupljih timova vidimo da balans mora da postoji, bez obzira koliko kvalitetnih pojedinaca imali u timu, ukoliko oni nisu u stanju da se potpuno stave u službu ekipe ili guše jedan drugoga tražeći loptu, to se neće pretvoriti u timski kvalitet zbog toga što treba poštovati balans koji mogu da mu daju pomenuti. U tom kontekstu bit će zanimljivo kada i kako će sebe ponovo pronaći Vildoza i Nedović. Do dolaska Kampaca njih dvojica su idilično funkcionisali, uloge su bile jasno podeljene i to je išlo kako treba. U slučaju njih dvojice faktor su i problemi sa povredama. Jesu pali u formi i sve to stoji, ali se dolaskom Kampaca na neki način Zvezda dovela u poziciju sličnu kao Efes. Videli smo da Micić, Larkin i Klajbun ne mogu u potpunosti da funkcionišu zajedno u trenutnoj situaciji. Nije bilo dovoljno vremena da se ukomponuju kao triling. Isto važi i za Zvezdin trojac. Od toga kako će Ivanović rešiti ovu situaciju možda i zavisi kompletna sezona. Taj proces sa Vildozom ide sporo. Iskusni trener pokušava da ga oživi na sve načine, igra u tandemu sa Kampacom. Ima momenata kada igra i na kredit iako ispada u odbrani ili srlja. Kako smo već naveli, 11 utakmica je prostora da se sve dovede u red, pogotovo Vildoza, tako da stručni štab ima dovoljno vremena da i njega i oporavljenog Nedovića stavi u službu tima, možda i po cenu da izgubi neke utakmice.
Faktor u nastavku sezone mogao bi da bude Nikola Ivanović. Pre povrede izgledalo je da crnogorskom košarkašu prija uloga opcije iz senke pored Vildoze i Nedovića. Dobro je počeo da bi ga nažalost povreda sasekla. Ovih nekoliko nedelja dobro će doći i njemu da nadopuni kvartet izuzetnog napadačkog potencijala pre svega. Mnogo je prostora za napredak i kod centara, sem Mitrovića niko nije ni blizu maksimuma. Bent ili Martin daju znake života, ali jednostavno moraju više. U Martinovom slučaju problem je povratak posle povrede u optimalnu formu. Bentil najpre mora sam sa sobom da vidi da li će svoje fizikalije početi bolje da koristi u kontinuitetu i boravak u aktualnom klubu iskoristi u pravcu košarkaške evolucije. Time zasluži ostanak ili dobar ugovor negde drugde naredne sezone. Tek za Petruševa važi da u ovom trenutku treba da razmišlja dugoročno i koliko bi Ivanović mogao da ga unapredi. Ukoliko imaju nameru da odbrane naslove regionalnog i srpskog šampiona, crveno-beli narednih 11 utakmica moraju da shvate kao početak nove sezone. Zadatak stručnog štaba je da uradi ono što je umeo u poluvremenima nekih utakmica u kojima su se vraćali iz velikih minusa. Tada bi Ivanović tražio od igrača da igraju u drugom, kao da utakmica tek počinje. Sada to isto moraju da urade i na nivou sezone. Veliki kvalitet i širinu ima Zvezda u rosteru da bi dozvolili sebi da klonu trojicu prvoklasnih napadača, mnogo oni koji mogu da naprave idealan balans u svim fazama igre. Da li će od njih sklopiti mozaik, saznaćemo u mesecima pred nama. Hvala vam na gledanju ovog videa. Ako vam se svidelo, ostavite like i pretplatite se na naš kanal.